Pre svega ću da vam poželim dobar dan i da vam kažem da školska godina nije gotova, da ćemo se i dalje družiti i da je potrebno da budete vrlo vredni. Ono što od vas očekujem je da svakoga dana ispratite čas od 20 minuta koji je na televiziji, a šta ćemo tog dana raditi dobit ćete kao posebno uputstvo i na kraju nedelje ću morati da imam uvid šta ste to postavili, koliko ste zadataka uradili, kako ste ih uradili i da vam dam neku ocenu na to. E, ovo sada što vidite na ekranu, to je matematika. Mi smo radili pravougaonik, radili smo kvadrat, radili smo njihovo crtanje na kvadratnoj mreži, bavili ste se simetričnim figurama i ovo što će danas da bude tema časa jesu podudarne figure. Pa sad ovdje jedna slika jedne kornjačice koja kaže odaberi i prenesi figure na odgovarajuće polja na kornjači. I šta je sad ovdje poenta? Poenta je da ja potpuno identičnu figuru moram da prenesem. To će biti ovaj crveni polukrug, ovaj plavi krug, ovaj narančasti pravougaonik. Od ovih trougla to će biti ovaj roze ljubičasti i ovaj zeleni trapez. Pogledajte kako se to uklopilo. To su potpuno ista dva, to su potpuno isti oblici. Šta će biti vaš prvi zadatak? Ovo su podudarne figure. Šta su zapravo podudarne figure? Znači, vaš prvi zadatak će biti da nacrtate bilo koji oblik koji želite. To možda bude leptir, cvet, mašna, pravougaonik, krug, kvadrat, šta god želite i da napravite potpuno isti takav. E sad, kako ćete to da uradite? Pa tako što možete da ga precrtate, pa opet isečete. I kada to uradite, kada ih preklopite, zapravo ćete dobiti podudarnu figuru. Znači, podudarne figure su one koje su potpuno iste. Sad ćemo da pređemo na našu učionicu. Evo ga. Šta kaže ovdje u našoj knjizi? Kaže podudarne figure, to vam je naslov, to ćete zapisati u sveskama. Dve figure su podudarne ako se jedna od njih može preneti tako da se poklopi sa drugom. Ovu rečenicu ćete zapisati u vašim sveskama. I sada kad pogledamo, da kažemo, ovaj narandžasti, ovaj drugi, treći, koji se od njih poklapa sa je ovaj ovdje. Znači, oni se mogu poklopiti. Evo kako to može da se primeni na kvadratima i pravougaonicima. Kaže, dva kvadrata su podudarna ako su im stranice jednakih dužina. To isto važi i za dva pravougaonika. I sada mi ovdje na kvadratnoj mreži vidimo dva kvadrata i dva pravougaonika. Kaže, 1 cm čine 2 kvadratića. Ja mogu ovaj kvadrat A, B, C, D da premerim pomoću kvadratića i da kažem dužina A, B je 1, 2, 3, 4 kvadratića ili 2 cm. Dužina B, C je isto 4 kvadratića, to jeste 2 cm, pa ćemo da kažemo da je dužina stranica ovog kvadrata 2 cm. Ajmo da pogledamo sada ovaj kvadrat I, J, K, L. 1, 2, 3, 4, 2 cm, 1, 2, 3, 4, 2 cm. Kada bih ih isekla i preklopila, oni bi bili potpuno isti. Znači, oni su podudarni. Pa, šta ćemo da zaključimo? Da je A, B jednako B, C, C, D i D, A. To jest da je to jednako I, J, J, K, K, L i L, I, a da je to 2 cm. Znači, ovdje ćemo da upišemo 2 cm. E sad da pogledamo ove pravougaonike. Znamo da je pravougaonik jedna figura koja ima jednake naspravne stranice. Koje su? To su ove dve naspravne. One se nikada neće dodirnuti, nikada se neće dotaći. Stalno će se nalaziti jedna naspram druge. I ove dve. I sada možemo da premerimo dužinu. Recimo, ovdje kaže F, da vidimo koliko ima kvadratića. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kvadratića i kaže da vidimo koliko je NO, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kvadratića. I ovo je 6 kvadratića i ovo je 6 kvadratića. To jest, ovo je 3 cm i ovo je 3 cm. Tako je i ovo 3 cm. Znači, možemo da zaključimo da su im ove stranice jednake. Podudaraju se. Idemo da vidimo sada FG koliko kvadratića ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A koliko ima MN?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kvadratića ili 4 cm. 8 kvadratića ili 4 cm. Šta možemo da zaključimo? Da su ova dva pravougaonika podudarna, jer im je jedna stranica 3 cm, a druga stranica 4 cm, bez obzira što su drugačije nacrtani. Šta ćemo da zaključimo? Da je EF jednako GH i da je NO jednako PM, a da je to 3 cm. Kad pogledamo FG je jednako HE, a to je jednako MN ili OP, a to je 4 cm. Znači, podudarne figure su, dragi moji đaci, one figure koje su se podudaraju, koje su potpuno iste, a kada su u pitanju kvadrat i pravougaonik, znači dužina njihovih stranica su potpuno jednake. E sad, vaš prvi zadatak će biti, evo ima ga ovde u e-učionici, možete da ga obojite u e-učionici, a posle da ga obojite u vašoj svesci. Kaže, crvenom bojom ove pravougaonike imate crveni i žuti pravougaonik, pa ih oboj sve koje su podudarne istom bojom. I šta je sad moj zadatak? Ja imam da izbrojim dužinu ove stranice i dužinu ove stranice. Da kažem, ova stranica je 1, 2, 3 kvadratića, ova stranica je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I da pronađem koji su to kvadrati, koji su pravougaonici koji su podudarni s ovim pravougaonikom. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dužina ove stranice je 3 kvadratića. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isto. Da idemo ovom položenom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, ovi su pravougaonici podudarni. Obojit ću ih crvenom bojom. Sad ću da izmerim dužine stranice ovog žutog pravougaonika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Podudarni su. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači, ovo su podudarni pravougaonici. Da li sam dobro radila zadatak? Jesam, znači prekontrolišite. Kada ga uradite u e-učionici, takođe možete da ga uradite na strani 68. Današnji vaš zadatak iz matematike jeste da napišete naslov u sveskama podudarne figure, da prepišete ovaj deo teksta, da nacrtate ove podudarne pravougaonike i kvadrate, znači to je zadatak za svesku, a zadatak za knjigu jeste da uradite prvi, drugi, treći i četvrti zadatak u knjizi. Kada to završite, možete da mi uslikate kompletnu knjigu i da mi pošaljete danas do 20 časova. Želim vam uspešan rad, srećno!